U Republici Srpskoj tokom noći na oblačenje sa zapada i jugozapada uz kišu. Zona padavina do jutra će se proširiti na istok. Ujutru i prije podne sa slabom kišom u većini predjela. Na višim planinama sa susnježicom i snijegom. Na jugu obilnije padavine uz grmljavinu i pljuskove, vjetar tokom dana jak i olujni. Poslije podne u slabljenju i skretanju na zapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 8 do 13 stepeni, dok će sutra također biti od 8 do 13, lokalno na sjeveru do 15 stepeni. U subotu oblačno s mjestimičnim padavinama, na planinama moguć slab snijeg. Krajem dana sa pljuskovima na krajnjem jugu i moguća grmljavina. Uz zahlađenje uveče i u noći na nedjelju sa snijegom u centralnom planinskom pojasu. Najviša dnevna temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni. U nedjelju ponovo oblačno s padavinama, u nižim predjelima sa slabom do umjerenom kišom, u centralnom planinskom pojasu i tokom noći i dana sa snijegom i formiranjem snježnog pokrivača. Popodne i krajem dana prestanak padavina u većini predjela. Najviša dnevna temperatura vazduha od 3 do 8 stepeni. U ponedjeljak se očekuje stabilizacija vremena. Već u noći razvedravanje, pa će jutro biti s malom do umjerenom oblačnošću i svježije. Prije podne i tokom dana sunčano i sa sunčanim intervalima uz promjenjivu oblačnost i suvo. Najviša dnevna temperatura vazduha od 9 do 14 stepeni.